a Croatian scholar who is the first to receive a doctorate of Chinese philosophy in Croatia, said that Chinese philosophy offers wonderful answers that can stimulate cross-cultural dialogue. Ivana Bautin is teaching at the Department of Sinology of the University of Zagreb. She finished a 2-year postgraduate course in Chinese philosophy and Chinese language at universities in China. Moj interes prema kineskoj filozofiji je zapravo počeo vrlo ironično u vrijeme kad sam se bavila suvremenom zapadnom filozofijom. Posebice bavila sam se Kierkegaardom i njegovom problematikom zapadne filozofije. I ovdje je zapravo krenuo interes prema kineskoj filozofiji. Zanimalo me kako su određena pitanja i problemi, filozofijski pitanja i problemi na koja zapadna filozofija nije imala odgovore, kako su bile riješeni u kineskoj filozofiji. Bautin believes that dialogue between different cultures is important as it is the only possible way to resolve certain disputes. Smatram da ipak taj međukulturalni dijalog nije na dovoljno visokoj razini, a posebice moram naglasiti da mjesto kineske filozofije unutar europske filozofije, unutar filozofijskog diskursa i dalje nije dovoljno zastupljeno i moj cilj, jedan od ciljeva isto tako tog Europskog udruženja za kinesku filozofiju je zapravo podignuti status kineske filozofije, jer smatramo da kineska filozofa nudi prekrasne odgovore, vrlo važne odgovore koje mogu potaknuti taj međukulturalni dijalog.